Dobro jutro svima. Politike koje i prijedloge koje je kolegica Miloš izložila, to je ono što se u svim ostalim dijelovima Europske unije zapravo naziva jedna kvalitetna politika stanovanja. Ono što možda u Hrvatskoj nećete čuti kada govorimo o ovoj temi, ali je zapravo nešto što se smatra općim mjestom u drugim zemljama članicama Europske unije, je da se dostupno i priuštivo stanovanje smatra pravom. Dakle, kad gledamo to na taj način, sasvim je jasno zašto mnoge druge države članice Europske unije imaju vrlo opsežne i detaljne politike stanovanja. I samim time Vlada Republike Hrvatske nije osuđena na vlastitu kreativnost ili radije na nedostatak vlastite kreativnosti u ovim politikama. Postoje primjeri dobre prakse i kao i europski dokumenti kojima se mogu tim stvarima voditi. Prije svega, želio bih podsjetiti da je prošle godine, u stvari pretprošle godine, u siječnju 2021. donesena u Europskom parlamentu rezolucija Europskog parlamenta o pristupu pristojnim i cjenovno pristupačnim mogućnostima stanovanja za sve. Dakle, u toj rezoluciji se jasno ocrtava koji problemi u Europskoj uniji postoje i koje treba u stanovanju riješiti, ali i niz dobrih praksi i principa kojima se treba voditi. Dakle, ovo su teme o kojima je Andrej Plenković na sastancima Europskog vijeća morao slušati. To je nešto o čemu, što je tema. Evo, samo nekoliko činjenica. Neprimjereni uvjeti stanovanja koštaju Europsku uniju oko 195 milijardi eura godišnje. 28,5% mladih u Europskoj uniji u dobi između 25 i 34 godine živi sa roditeljima. 10,2% stanovništva Europske unije je između 2010. i 2018. godine trošilo više od 40% svog raspoloživog dohotka na troškove stanovanja, iako i tu postoje među zemljama članicama značajna odstupanja. Danas je ta brojka prešla 25%. I Hrvatska tu, nažalost, predstavlja jedan vrlo loš primjer. Dakle, rezolucija zapravo, da skratim priču o njoj, poziva države članice na provođenje stambenih politika koje se temelje na načelu neutralnosti između vlasništva nad stambenim nekretninama, iznajmljenih privatnih stambenih nekretnina i iznajmljenih socijalnih stambenih nekretnina, da budu aktivnije, dakle države članice, u ispravljanju nejednakosti na tržištu stambenih nekretnina, da osobito ulažu u socijalno stanovanje i da se služe svim europskim fondovima koji im stoje na raspolaganju, a ima ih dosta. Dakle, to je upravo ovo o čemu je govorila kolegica Miloš. Dakle, to je odraženo u ovim prijedlozima. Ima mnogo zemalja s kojima se, koji se može pogledati kao primjer dobre prakse. Najbolji su Danska, Švedska i Nizozemska. Dakle, sve zemlje koje su osmislile vrlo, vrlo kvalitetne modele stanovanja i politika stanovanja, s kojima imamo dobru suradnju, možemo, ako budete zainteresirani, ići u neke detalje oko toga kasnije s pitanjima, ali u principu poanta je zapravo u tome da vlada u slučaju politika stanovanja nije osuđena na nedostatak vlastite kreativnosti. Netko je za njih već napravio ogroman dio posla, samo ga oni ili ne znaju ili ne žele implementirati i napraviti od toga išta više od predizbornog poteza. Iako zapravo, evo kao što smo čuli od kolegice Miloš, ne moraju niti ići do Danske, ne moraju ići do Švedske, niti do Nizozemske, mogu naprosto poslušati prijedloge koje mogu čuti u Hrvatskom saboru na materinjem jeziku. Hvala.